Mi smo nakon što smo ustanovili da se obrušio dio kamenja sa šarefe Dinara Rade Damije, nam pozvali naravno nadležna organa da ima nakon uviđaja. Nakon tog uviđaja postoji velika nevjerojatnoća, dakle da se nekada pucao Dinara Rade Damije gađa. Tužni smo zbog toga, tužni na dva načina. Prvo je zato što ovaj grad je tokom njene izgradnje i nakon izgradnje Rade Damije prihvatio tu džamiju svoju. Nismo imali nikakvih problema, nikakvih incidenata, ali očito da postoje ljudi koji ne mogu da podnesu do potpisa. Zahvaljujemo naravno džamijama koji su odmah došli nakon našeg poziva. Sinoć na uviđaj, jutro su to obavili zvanično i nadamo se da će istraga sama pokazati šta se zapravo desilo na koji način. Nećemo da prejudiciramo ništa, ali pozivamo sve one koji su obavezni da rade svoje posao, sam da rade svoje posao, ništa više od toga. Naša mala bosanska zajednica ovdje će nastaviti da investira, unatoč će ovoj prezentaciji koja se desila nasrtaju napadu na našu ljepotu, našu zajedničku ljepotu koja je prasa ovdje.